Poštovani gledalci, pratite emisiju Na licu mesta. Ovo su događaji koji su obeležili petak, 17. februar. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predstavnicima kompanije Srbija Zijin Copper. Razgovor koji su vodili ocenio kao odličan. Od januara 2024. godine počinje isplata subvencija za zamenu 144.000 dizel vozila sa starim motorima Euro 1, Euro 2 ili Euro 3, najavio ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić. U Šapcu drastičan skok cena namirnica na zelenim pijacama i tržnici u odnosu na isti period prošle godine. Sutra na teren izlaze Metaloplastika, Medicinar, OKK Šabac i Miks, fudbaleri Mače na generalnoj probi u Slavonskom Brodu, vaterpolisti Save, domaćini u prvenstvenom susretu. Vreme sutra, malo do umereno oblačno i toplo. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je na Instagram nalogu napisao da se na sastanku sa predstavnicima kompanije Srbija Zijin razgovaralo o brojnim pitanjima od obostranog interesa, posebno projektima ubrzane eksploatacije dragocenih metala koji će dodatno osnažiti ekonomski razvoj Srbije i još više podići Bor, Majdanpek, Kladovo, Negotin, Zaječar i ceo istok naše zemlje, napisao je predsednik Srbije. Dodao je da su tokom sastanka razmotrili i planove za proširenje kapaciteta i dodatne investicije u sisteme za smanjenje aerozagađenja. Time će rudnik Čukaru Peki postati jedan od lidera u zaštiti životne sredine u Srbiji, naveo je Vučić. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić izjavio je da će od januara 2024. godine početi isplata subvencija za zamenu 144.000 dizel vozila sa starim motorima Euro 1, Euro 2 ili Euro 3, a da će konkurs biti raspisan tokom ove godine. Ministar je najavio i nove detalje i odgovorio na pitanja koja godišta dolaze u obzir, kada kreće konkurs, a kad isplata. Nosilac projekta deregistracije, odnosno zamene dizel vozila sa starim motorima, je Ministarstvo za zaštitu životne sredine. Raspisat ćemo konkurs ove godine i sa isplatom krećemo 1. januara 2024. Građani mogu da kupe polovni ili novi auto. Želimo da smanjimo zagađenje i nastavit ćemo sa projektom kako bismo pomogli u zameni svih starih vozila, a sve u cilju zaštite i bolje kvaliteta vazduha, rekao je ministar Vesić. U Hrtkovcima je u toku asfaltiranje ulice Miloša Crnjanskog u centru sela u dužini od oko 1300 metara. Radove obišla predsednica opštine Ruma Aleksandra Ćirić, rekavši da se asfaltiranje obavlja sredstvima opštine Ruma, a na inicijativu meštana ovog sela. Predsednica Ćirić je istakla da se radovi u svim selima, pa tako i u Hrtkovcima, sprovode na osnovu sagledavanja potreba meštana, a u ovom selu uslediće i nastavak uređenja Doma kulture i drugih objekata poput seoske škole i vrtića. Kako prethodne 2022. godine, tako smo sa velikim radovima ušli u ovu 2023. godinu. Zaista se trudimo da u svakoj mesnoj zajednici, bilo da to seoska ili gradska, uradimo ono što su nama naši građani rekli kao da im je prioritetna potreba. Između ostalog, danas smo u Hrtkovcima, ovo je jedno od najvećih sela naše opštine, sa najvećim brojem stanovnika, sa najviše omladine. Prosto selo koje živi, koje je selo koje je izuzetno veliko, koje zahteva veliko ulaganja, pogotovo što prethodnih decenija, mogu slobodno kažem, nisu ovde bila neka velika ulaganja ovo selo, kako u putnu infrastrukturu, tako i u objekte kao što je Dom kulture, kao je mesna zajednica, škola, vrtić. U urgentnom prijemu Šabačke bolnice tokom prazničnih dana pregledano je ukupno 298 pacijenata, 33 je zadržano na bolničkom lečenju. Kroz hiruški prijem prošlo je 186 pacijenata, dok se internistima za pomoć javilo 112. Zbrinuto je 7 povređenih u tučama i 3 u saobraćajnim nezgodama. Osim jedne osobe koja je povređena u saobraćajnoj nezgodi i zadržana u bolnici, ostalima su konstatovane lake telesne povrede pa su pušteni na kućno lečenje. Lekarima su se za pomoć javljali i pacijenti koji su se žalili na bolove u trbuhu, bolove u grudima sa povišenim pritiskom, gušenjem, kao i zbog povreda zadobijenih prilikom pada, zbog opekotina i posekotina.
Drastičan skok cena namirnica na zelenim pijacama i tržnici u odnosu na isti period prošle godine primorao je većinu građana da kupuju manje količine dnevnih potrepština. Cene najosnovnijih namirnica, pasulja, krompira, luka, kupusa, šargarepe, jabuka i južnog voća veće su i do 100% u odnosu na prošlu godinu. Ponuda je velika, ali prodaja veoma slaba. Cene životnih namirnica na zelenim pijacama i tržnici su u odnosu na period prošle godine skočile i do 100%. Kada je količina u pitanju, ne kupuje se isto kao pre godinu dana. Ponuda je velika, ali potražnja polako opada. Pitali smo prodavce šta se ovih dana najviše kupuje. Pa sada u periodu, pošto su zadušnice, traži se kiseli kupus, meso, rebra, kolači, tako. Kiseli kupus, glavica i riba nije 150 dinara, tušija je 300 dinara. Ima kuvanog paradajza, živog paradajza, to je ostalo isto. 250 do 300 dinara litra je. Pa jabuke su od 80 do 100 dinara, spanat je od 200 do 250, krompir je 120, luk crni je 150 dinara, domaći, ovaj je običan 100. Beli je 600 dinara kila, ili na glavicu, 20 dinara. Sve skupus je od 50 dinara do 100, jaja su od 25 do 30 dinara, sve zavisi ko. Kupcima naravno cena ne odgovara, pogotovo osnovnih životnih namirnica koje su drastično skočile. Kilogram sira u šabačkoj tržnici košta od 500 do 600 dinara, a kajmak se kreće i do 1500 dinara za kilogram. Cena praziluka je 150 dinara, a komad pečene bundeve i do 100 dinara. Cene su preko 100%, neki artikli preko 100%. Primjer, uzmite krompir običan koji je svakodnevna namirnica. Uzimala sam na džakove prošle godine, uzim džak dva preko zime, eventualno. Sada ne, sada kilogram dva. 120 dinara kilogram krompira. Preko 100% je otišlo. Sve je otišlo, sve. Ne znam što da vam navedem od salate, od krompira, od luka. Najosnovnije namirnice koje svakodnevno koristite. Meso, zamislite meso. Penzioneru nije dostupno. 1000 i nešto junetina. Pa vi sad pogledajte, a već da ne pričam dalje, i prasetina i sve je otišlo. Preko 100%. Kada je voće u pitanju, cena jabuka se kreću i do 100 dinara kilogram. Mandarine 170, a limun 160 dinara za kilogram. U marketima izbor voća i povrća je suženiji, ali i cene mogu biti malo niže. Pitanje je samo za koji kvalitet. Litar evrodizela će od danas do sljedećeg petka na pumpama maksimalno koštati 194 dinara, a benzin Euro Premium BMB 171 dinar za litar. Prošle nedelje cena goriva bila 197 dinara za litar evrodizela, a za litar benzina Euro Premium BMB 95 najviše 168 dinara. Rukometaši Metaloplastike sutra u okviru 16. kola Arkus Lige dočekuju Šamot iz Aranđelovca. Utakmica u sportskoj hali Zorka igra se od 18:30. Rukometašice Medicinara također sutra igraju meč domaćeg prvenstva u okviru 15. kola. Šapčanke gostuju lideru na tabeli ekipi Jagodine. Susret počinje od 19:00. U okviru 10. kola druge muške regionalne lige Zapad, seniori OKK Šapca dočekuju ekipu Železničara iz Lajkovca. Utakmica se igra sutra u sali Šabačke gimnazije od 18:30. Košarkaši Miksa gostuju u Loznici košarkaškom klubu Apač i to od 20:15. Fudbalere Mače sutra očekuje generalna proba pred nastavak prvoligaške sezone. Crveno-crni gostuje ekipi Marsonija u Slavonskom Brodu. Utakmica je na programu od 14:30. Na kraju informativne emisije gledamo vremenski izveštaj.
Šapcu sutra malo da umereno oblačno i toplo, vetar slab i umeren. Najniža temperatura 4, najviša dnevna do 17 stepeni. Tomsin d.o.o. Šabac širi svoje poslovanje tako da, pored objekta na Ubu, svojim sugrađanima daruje svoj prvi salon bele tehnike i malih kućnih aparata u Šapcu pod brendom 3B. Objekat se prostire na 250 kvadrata, ulica Beogradska 1, Dumača, kružni tok. Najpovoljnije cene bele tehnike, televizora, grejnih tela, malih kućnih aparata, dodatne opreme za računare, telefoni, smart satovi, oprema za trenažni proces. Ovlašćeni distributer i serviser Villager programa. Prodaja na rate, čekovima građana, platnim karticama, administrativne zabrane i najveći popusti za gotovinsko plaćanje. Servis i prodaja online fiskalnih kasa i printera NECA Plus 015. Janka Veselinovića 21. Kod vrtića Mladost u Barama, Šabac. Vršimo kompletnu dokumentaciju za vas. Elektronska fiskalizacija u roku od 24 časa. Prilagođavanje starih kasa. Podrška 24 časa. NECA Plus 015. Najbolji izbor. Gledali ste emisiju Na licu mesta, koju je pripremila informativna redakcija Radio Televizija. Hvala na pažnji.